Predloženom odlukom o naknadi za novorođeno dijete na području Nikšića nastoji se obezbijediti dodatna pomoć i podrška porodicama, ali se i uticati na porast nataliteta u Nikšiću. Milan Korać, sekretar Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje, pojašnjava da naknada nije ograničena, da je njena primjena počela 1. januara tekuće godine i napominje koji su uslovi ključni za ostvarivanje ovog prava. Postupak za ostvarivanje prava na novčanu naknadu za novorođeno dijete na području opštine Nikšić vodi organ lokalne uprave nadležan za poslove socijalne i dječje zaštite. Naknada jednokratna iznosit će 100 eura. Uslovi za ostvarivanje prava na naknadu su da dijete i njegovi roditelji imaju prijavljeno prebivalište ili odobreno stalno nastanjenje na teritoriji opštine Nikšić. Ovo pravo ostvaruje se podnošenjem zahtjeva nadležnom organu na propisanom obrascu u roku od 1 godine od rođenja djeteta. Ovo pravo mogu ostvariti pored roditelja i staratelji ili hranitelji djeteta, kao i usvojilac. Potrebno je uz zahtjev priložiti i drugu neophodnu dokumentaciju. Izvod iz matičnog registra rođenih za novorođeno dijete, potvrdu o prebivalištu, odnosno odobrenom stalnom nastanjenju za novorođeno dijete i roditelje, usvojioce, staratelje ili hranitelje, kopija lične karte za podnosioca zahtjeva, ako je usvojioc, staratelj ili hranitelj, dokaz o priznavanju prava od nadležne ustanove, i ako jedan od roditelja, usvojioca, staratelja ili hranitelja ima prijavljeno prebivalište ili odobreno stalno nastanjenje u nekoj drugoj opštini na teritoriji Crne Gore, potrebno je obezbijediti potvrdu da ovo pravo kod njih nije ostvario. I još samo, znači, neophodno dostaviti broj žiro računa na koji će biti naknada isplaćena. Tokom javne rasprave na ovu temu, kojoj su u većem broju prisustvovali pripadnici romske populacije, pozdravljena je odluka opštine da i na ovaj način pomogne roditeljima, ali su se mogle čuti sugestije i prijedlozi u vezi sa dokumentacijom, jer dosta lica nema potrebne papire i lična dokumenta. Također zaključili su da bi predstavnici romske populacije trebalo da ih dodatno upoznaju sa pravima i obavezama koji proizilaze iz odluke. Odluka će biti pred odbornicima na narednom skupštinskom zasjedanju, pa iz nadležnog sekretarijata pozivaju zainteresovane da se detaljnije upoznaju sa uslovima, načinom i postupkom ostvarivanja prava i daju sugestije i mišljenja kako bi ova oblast bila još kvalitetnije uređena.